nije dobro primio loptu. Stošić, pas prema Pančevu, nema ofsajda, šansa za Crvenu zvezdu, Darko Pančev i 1:0. 19. minut, 1:0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev. Stala je odbrana Partizana misleći da je centarfor Crvene zvezde u ofsajdu, međutim Sava Avramović koji se nalazi na desnoj strani terena je pokazao rukom da to nije ofsajd, da je dozvoljena pozicija za centarfora Crvene zvezde. Zlatna kopačka Evrope, Darko Pančev postiže svoj drugi gol ove sezone. Evo pogledajte, pas zaista nije bio ofsajd, tamo je Vujačić čini mi se zastao, iskoristio je to Darko Pančev, rođeni golgeter, fudbaler koji je uvek opasan u zoni šuta i koji postiže svoj 146. prvenstveni gol u karijeri. Od 19. minuta Crvena zvezda vodi sa 1:0, naravno veliko slavlje navijača crveno-belih. Napad Partizana, po desnoj strani Vorkapić. Bogdanović, Novak, nova šansa za Novaka i 1:1. 29. minut, 1:1 Novak. Johnny Novak, njegov prvi derbi, ali prvi prvenstveni gol u dresu Partizana. Pogledajte tu akciju, po drugi put je bio u sličnoj situaciji. Prvi put je pobednik bio Leković, drugi put je pobednik Johnny Novak. Rezultat je izjednačen na 1:1. Johnny Novak, vidite, izuzetno pokretljiv fudbaler, univerzalan sa briljantnom tehnikom za odbrambenog igrača. Sada radost na Partizanovom jugu, dosta petardi, dosta pirotehnike. Mijalković, prvi put u ofenzivnoj akciji, dobar pas prema Novaku, ponovo se ubacuje Novak i 11-terac. Sada se odlučio Nikola Janković, arbitar ovog meča, posle sudara Radinovića i Novaka, da pokaže na belu tačku, da pogledamo da li je to njegova procena da je rukom igrao Radinović, da pogledamo to još jedan puta. Evo pogledajte, u naletu je Novak. Čini mi se da je to bio čist sudar, da tu nema ni govora o 11-tercu, no ipak Nikola Janković pokazuje na belu tačku. Mijatović i 2:1. Slavlje na južnoj tribini, Predrag Mijatović je prevario Lekovića i doveo Partizan u vođstvo od 2:1. Ili kapiteni Partizana. Također u Crvenoj zvezdi, Mitića, zatim Džajića, Pižona, Piksija i ostale. Da vidimo sada. Mihajlović, direktan udarac i to je 2:2. Evrogol. Siniša Mihajlović. 82. minut, 2:2. Fudbaler neobično, snažno, a videli ste sada i preciznog šuta. Pogodio je sam gornji ugao sa velike udaljenosti i rezultat je 2:2. Da vidimo to još jedan put, pogledajte Evrogol Siniše Mihajlovića. Ponavljat će vam naš režiser to više puta, remek delo od gola, vidjet ćete to ponovo, prestaću da vam smetam rečima, jer lepotu ne treba opisivati, u njoj treba uživati. Treba reći da su igrači Partizana i Crvene zvezde prikazali zaista kvalitetnu igru, da je Partizan solidno igrao, da se našalimo, njegova jedina slabost bila je snaga Crvene zvezde.
Lopti je prvi prišao Zahović. I 1:0 za Partizan. Naravno, nećemo računati onih 2:2 u regularnom toku. Lukić i 1:1. Ili ukupno 3:3, kako hoćete. Krčmarević. Krčmarević i umalo Daleković odbrani ovaj udarac. 2:1. Stošić i 2:2. Sada je Omerović bio u situaciji da zaustavi udarac Stošića. Stanojković i pogađa prečku. Ostaje 2:2. Veliki zalet Belodedića. Snažno i 3:2. Počinje četvrta serija. Vujačić i brani Leković. Ostaje 3:2 za Crvenu zvezdu i velika prednost. Mihajlović, četvrti izvođač 11-terca za Crvenu zvezdu, koja vodi sa 3:2. Mihajlović i brani Omerović. Ostaje 3:2. Prvo Bogdanović, pa posle jedan igrač Crvene zvezde, verovatno Pančev. Bogdanović i 3:3. Darko Pančev je postigao i odlučujući gol iz penala u Bariju. Sećate se, protiv Olimpika. Evo sada njegova šansa za penal bod. Pančev i Omerović. Darko Pančev, 146 prvenstvenih golova. I gol. 4:3 posle izvođenja 11-teraca za Crvenu zvezdu ili ukupno 6:5. Prema tome, penal bod pripada Crvenoj zvezdi, čiji su igrači uspeli da postignu 4 gola iz 11-teraca, promašio je samo Mihajlović. Neuspešni u timu Partizana bili su Stanojković i Vujačić, no tako je to kada 11-terce izvode bekovi. I kraj utakmice, završen je 89. večiti derbi, koji je uvek i premijera, susret u kome uvek pobeđuje fudbal, spektakl u kome uvek uživaju navijači.